Ambasador Kine Li Ming izjavio je da predstojeća druga zvanična poseta predsjednika te zemlje Xi Jinpinga Beogradu nakon 8 godina predstavlja važnu prekretnicu u napretku i podizanju odnosa dveju zemalja na više nivoe. Ambasador je to rekao na otvaranju medijskog i naučno-istraživačkog seminara Srbije i Kine. U poslednjih nekoliko godina kinesko-srpski odnosi su znatno napredovali. Dobra saradnja između dve zemlje najbolja su potvrda o zajedničkoj budućnosti. Čvrsto podržavamo suverenitet i teritorijalni integritet naše dve zemlje. Kina i Srbija međusobno podržavaju samostalan izbor svog razvojnog puta, blisko sarađuju u procesu realizacije, modernizacije i međusobno se dopunjuju.